Slike nevremena iz regiona kruže medijima. Porušena stabla, oštećeni automobili, prizori su koji dolaze kako iz Hrvatske, tako i iz Bosne i Hercegovine. Širom Hrvatske grmljavinsko nevrijeme praćeno obilnim padavinama i pojačanim vjetrom izazvalo je štetu koja će se tek utvrditi. Vjetar je obarao stabla i u dijelovima Bosne, a pojedina naselja ostala su bez struje. I sa sjevera Crne Gore nemili prizori. Oborena višedecenijska stabla, među kojima i simbol pljevalja. Jak vjetar podigao je tešku ugljenu prašinu, zbog koje je i vidljivost u tom gradu bila smanjena. Meteorolog Dušan Pavićević kaže da će se vremenske prilike stabilizovati, te da nema mjesta za paniku. Danas u narednih nekoliko sati može biti, odnosno bit će pojačanog vjetra, čak i veoma jakih udara. Ponegdje prvenstveno u kontinentalnim oblastima može biti pljuskova sa grmljavinom lokalno, a narednih dana se očekuje u principu stabilno vrijeme, sutra možda još poneka kap, prvenstveno na sjeveru. Vjetar će oslabiti, praktično neće biti vrijedan pažnje. A onda nas od subote ponovo očekuje suvo, stabilno vrijeme, toplo do veoma toplo. Zbog olujnog vjetra danas je bio zatvoren i Nacionalni park Biogradska gora, dok su na primorju sa pojedinih plaža uklonjeni rekviziti i danas nije bilo moguće kupanje uslijed velikih talasa i jakog vjetra. Na jugu će taj vjetar biti umjeren do jak, ali nisu to neke brzine, odnosno neki intenzitet koji se rijetko sriječe. Dakle, nešto što s čim smo se sretali toliko puta do sad. Na sjeveru ponegdje u planinama može biti veoma jak. Opet kažem, nisu to udari koji se, o kojima ćemo pričati narednih godina, tako da kažem, nešto što je skoro uobičajeno kad god su neke ljetnje oluje. U odnosu na ostatak Balkana, Crnu Goru je vjetroviti talas ili, kako meteorolozi kažu, frontalni poremećaj tek repom zakačio, kaže Pavićević. Pojašnjava da ovakve vremenske prilike zahtijevaju oprez, ali da nisu dramatične. Šta više, uobičajene su.